Prijava za 100.000 turističkih vaučera u iznosu od 5.000 dinara kreće od danas, 30. maja, a ta sredstva i ovoga puta obezbedila je Vlada Republike Srbije. Kao i početkom januara, kada je takođe 100.000 vaučera planulo u roku od 2 dana i sada vlada veliko interesovanje za subvencionisani odmor u Srbiji. Za dobijanje prava na ovaj vid novčane olakšice imaju penzioneri, nezaposleni građani, korisnici posebne naknade, ratni i vojni invalidi, nosioci poljoprivrednog gazdinstva, studenti, kao i radno angažovana lica čija primanja ne prelaze 70.000 dinara. Procedura je, kao i prethodnih puta, ostala nepromenjena, a na stranici ministarstva se nalazi precizno uputstvo za korišćenje kako potencijalnih korisnika, tako i pravila za sve zainteresovane ugostitelje koji žele da svoj objekat uvrste na spisak mesta. Prijava se podnosi na šalterima Pošta Srbije, a još jedan od uslova jeste da prijava bude podneta najkasnije 30 dana pre početka aranžmana. Važno je naglasiti da sva neophodna dokumentacija mora da bude predata lično, kao i da se naknadne reklamacije ne uvažavaju. Kada je reč o penzionerima, prilikom prijave penzioneri na uvid dostavljaju dokaze o ostvarenom pravu na penziju koji izdaje banka sa teritorije Srbije. Zaposleni prilikom prijave dostavljaju original potvrde o zaposlenju kao i o ostvarenoj zaradi isplaćenoj u mesecu pre podnošenja prijave. Studenti prilažu uz prijavu i potvrdu visokoškolske ustanove o statusu prvog, drugog ili trećeg stepena za tekuću školsku godinu, dok zaposleni sa primanjima koja ne prelaze 70.000 dinara mesečno prilažu original potvrde o zaposlenju i zaradi isplaćenoj u mesecu koji prethodi mesecu u kome se podnosi prijava. Poput interesovanja potencijalnih korisnika vaučera, i vlasnici lokala su pokazali veliku želju da njihovi apartmani i sobe budu u programu za subvencionisani odmor u Srbiji. Jedan od ugostiteljskih objekata u Krupnju koji nudi odmor u svom smeštaju uz subvencionisane vaučere jeste konak Dobri Potok Krupanj.